i ovdje funkcioneri iz nogometa, Ivo Eterović, profesor Riki zvani, Božo Bakotić, Josip Prosperić, Dario Gazari, nogometni sudac, Frane Marković, Boris Stipanović, Leo Lemešić, tu je Anton Lokošek, a doli su Željko Barbir, Sudar, Josip Košta, Zdravko Arapović i Ivo Svalina. Ovdje su isto legende Hajduka, Leo Lemešić, Jozo Matošić, Ive Radovniković, Šime Poduje. Evo, 1. maj 1951. godine u paradi su išla poduzeća sa kamionima, pa bi se to limalo, pilalo na kamionima, morše su bile, nosile su se zastave i sudjelovao je i Hajduk, kao što vidimo. Evo na ovdje Stane Krstulović nosi bandiru, do njega je Ante Vulić, ovdje Arapović, Broketa, Katnić, idemo dalje iz 51. Ovaj nije Hajdukovac, ali se spominje da je bio jedan od najvećih nogometaša što ga Hrvatska imala, odnosno i Jugoslavija, Ico Hitrec, Zagrebčani. Navodno, ja istinu nikad ga nisam gledao, niti sam ga mogao gledati, ali po pričanju stariji to je bio pojam. I on je najveći igrač po mišljenju Lea Lemešića, ali tako? Je. Evo nam ovdje Beara, Horvat, Ivica Horvat i Leo Lemešić kao sudac. Frane Matošić, Vukas Beara i tako. Zvijezda i Hajduk, 3-2 za Hajduka, 3.5.51. Evo Geza skače, tuče glavom balun. Kao što se vidi, gledalište istočno još nije bila podignuta, nije bila tribina podignuta tada još. Hajduk Bešiktaš, idemo malo u inozemstvo, u Istanbulu, jeli? 12.5.51. Hajduk je pobjedio 3-1. Onda Hajduk Galatasaray 2-0. To su sve bile nekakve kup utakmice ili tako? Nije onda bilo kupova, to su bile prijateljske utakmice, a do kojih se puno držalo. Da. 25.51. Recimo, Recite. Hajduka je išao u Južnu Ameriku, onda za doznat kako su pojedine ostale utakmice, to je valjalo čekati dan, dva za doznat rezultat. A onda bi pošta dobila rezultat, a mi bi išli tamo gdje je sada javni zahod, vis-a-vis pošte, i onda bi oni tamo izvjesili kako sta Hajduk Botafogo, Hajduko Kola, onda sve oni River Plate i tako dalje, sve je to. Da, argentinske i južnoameričke momčadi, kojima je Hajduk bio čest i dragi gost.